Nadležne institucije šute. Kantonalna prosvjetna inspekcija juče je saopštila da ovaj slučaj nije u njenoj nadležnosti. Iz Prosvjetno-pedagoškog zavoda koji vrši nadzor nad radom nastavnika, niko ne želi da govori. Ni nadležni ministar u kantonu Sarajevo nije želio pred kamere. Sve to kaže Dubravko Lovrenović, očuh nastradalog dječaka, ukazuje na odgovornost koju svaka institucija pojedinačno ima u ovom slučaju. Nakon jučerašnjeg saopštenja iz međunarodne škole se nisu oglašavali. Danas su nam rekli da pred kamere ne žele. Pitali smo ih kada je posljednji put u međunarodnoj školi bila prosvjetna inspekcija. Da li su, iako jesu, nastavu kontrolisali iz Prosvjetno-pedagoškog zavoda? Zanimalo nas je i na koji način kontrolišu rad profesora, te da li je iko od nastavnog osoblja ispitan ili sankcionisan s obzirom na to da roditelji tvrde da su i oni stigmatizirali nastradalog Mahira Rakovca. Stručni nadzor u odgojno-obrazovnim ustanovama na području kantona vrše savjetnici Prosvjetno-pedagoškog zavoda ministarstva, što podrazumijeva nadzor nad organizacijom i izvođenjem nastave, radom nastavnika i stručnih saradnika, kao i direktora u školama. Iz zavoda već dva dana ne možemo dobiti odgovor da li su i ako jesu, kada su izvršili nadzor u međunarodnoj školi. Direktorica zavoda Dina Borovina već dva dana hoda po sastancima, tvrde iz njenog kabineta. Zbog tih sastanaka nam ne može odgovoriti šta su u Prosvjetno-pedagoškom zavodu učinili da se nasilje nad Mahirom Rakovcem ne dogodi. Nadležni ministar Elvir Kazazović također nije odgovarao na naše pozive. Iz kabineta su nam uporno ponavljali da je na sastanku direktora. On se nije javljao na mobilni telefon. Juče su iz ministarstva kazali da su poslali inspekciju u školu. Zanimalo nas je šta je ta inspekcija saznala na licu mjesta. U tužilaštvu kantona Sarajevo, koje je preuzelo slučaj od MUP-a kantona, kažu da ne mogu davati izjave zbog interesa istrage. Očuh nastradalog Mahira Rakovca Dubravko Lovrenović je u telefonskom razgovoru za TV1 kazao da ćutanje institucija ukazuje na njihovu odgovornost. Dodaje to što je MUP kantona Sarajevo već završio istragu, ukazuje na to da je slučaj posve jasan.